U vijestima u pola sedam pogledajte. Kako će biti utrošen novac od donacija pristigao tokom epidemije COVID-19, kao i odgovore Duška Markovića na premijerskom satu o povećanju zarada zdravstvenim radnicima i budućoj dodjeli stanova funkcionerima. Koliko zarađuju, šta posjeduju i koliko su kreditno zaduženi direktori u Plantažama i Elektroprivredi Crne Gore. Mogu li poslodavci zaposlenima koji ne dolaze na posao zbog čuvanja djece to odsustvo računati kao godišnji odmor? Više u vijestima u pola sedam.